sedam dana za uspostavu ustavnog, upozorivši da ne isključu upotrebu sile i naredile uvođenje ekonomskih sankcija. Francuski predsjednik Macron zaprijetio je brzim i odlučnim odgovorom na svaki napad na francuske državljane interese u Nigeru, gdje je hiljade pristalica bojnog udara protestovalo ispred zgrade francuske ambasade u glavnom gradu Niameju. Afrička unija i zapadne zemlje, među kojima su